Prosečna mesečna zarada u Srbiji bez poreza i doprinosa u junu mesecu iznosila je 44.583 dinara, govore podaci Republičkog zavoda za statistiku. Zahvaljujući velikom broju fabrika i preduzeća koja dobro posluju i činjenici da imamo 4 industrijske zone, u opštini Stara Pazova u junu mesecu prosečna plata bila je 39.483 dinara. U periodu od prvih 6 meseci 2015. godine bruto zarada u Staroj Pazovi isplaćena je u iznosu od 49.690 dinara, odnosno 36.215 dinara neto, što čini 83,6% ostvarenog republičkog proseka. Zarada je u periodu januar-jun 2015. godine niža od zarade koja je ostvarena u mesecu, konkretno u Staroj Pazovi, tako da je u odnosu na prethodni mjesec zarada rasla, ako posmatramo samo u odnosu na prethodni mjesec, zarada je porasla za 19%. Međutim, ako posmatramo u prvih pola godine u odnosu na isti period prethodne godine, zarada je porasla za 6,6%. Dobro, isto tako ako gledamo u odnosu na isti mjesec prethodne godine, zarada je otvorena u Staroj Pazovi veća je za 2,2%. Na severu naše zemlje junska plata iznosila je 49.645 dinara, a južno od Dunava 37.793. Najveću prosečnu platu u Srbiji imala je opština Surčin, gde je prosek plate za jun bio 73.689, dok je najmanju prosečnu platu imala opština Trgovište sa 21.963 dinara.